Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su najvažnije vesti. Država će do sledećeg petka predložiti rešenje za zadužene u švajcarskim francima. Izjavio je predsednik Aleksandar Vučić i zamolio građane koji su protestovali ispred kasacionog suda da do tada obustave proteste. Poručio je da je država spremna da pomogne i da će umeđu vremenu razgovarati sa bankama i ponuditi rešenje koje podrazumeva da banke preuzmu deo dogovora na sebe, dugova na sebe, a deo će država. Doskorašnji poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Rodoljub Šabić izjavio je da ga je neko u Sremskoj ulici od pozadi sapleo, zbog čega je pao i udario glavom o trotoar. On je to napisao na svom Twitter nalogu i naveo da mu je u četvrtak uveče sanirana arkada i ušiven obraz, kao i da to nije bio napad, već slučaj. Komesar Evropske unije za proširenje i ambasador sportskih igara mladih Johannes Hahn rekao je da je ova inicijativa najveći sportski događaj među amaterima u svetu i da sve što je u okviru nje postignuto vredi Nobelove nagrade. Evropski komesar je na svečanosti u Beogradu rekao da će uložiti sve moguće napore da podrži ovu vrstu regionalne inicijative i u budućnosti. Danas drugog dana boravka u Srbiji, Hahn će sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerkom Anom Brnabić otvoriti obnovljenu Golubačku tvrđavu. Načelnici pet okruga na Kosovu i Metohiji zabrinuti su zbog sve učestalijih političkih pritisaka Prištine na srpski narod i na sastanku održanom u Šilovu pozvali sve domaće i inostrane političke aktere da učine dodatni napor kako bi se sprečila eskalacija međuetničkih tenzija i zaustavio proces obespravljivanja i minorizacije Srba u pokrajini. Daut Haradina i poslanik Alijanse za budućnost Kosova i brat kosovskog premijera Ramuša Haradinaja smatra da pripadnici policije koji su pre godinu dana uhapsili u Kosovskoj Mitrovici šefa vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića treba da budu odlikovani, a ne da se protiv njih pokreće istraga. Tvrdi da oni nisu prekoračili ovlašćenja u primjeni sile, već su, kako kaže, samo izvršavali naređenja pretpostavljenih, te po njegovom mišljenju taj slučaj treba što pre zatvoriti. Raimonda Raci, prva žena, bivša pripadnica takozvane OVK, nije se odazvala pozivu specijalnog suda u Hagu na saslušanje o ratnim zločinima. Njeno obrazloženje je da od suda navodno nije dobila odgovore na neka pitanja koje je od njih tražila zvaničnim putem, prenela je prištinska gazeta Ekspres. Radovan Karadžić, koga je nedavno žalbeno veće mehanizma za krivične sudove u Hagu osudilo na doživotnu robiju za genocid i druge zločine u Bosni i Hercegovini, najavio je podnošenje žalbe na dužinu kazne. Kako je u podnesku naveo Karadžić, mehanizam je pogrešio kada mu je odredio doživotnu kaznu zatvora, jer nije vodio računa o praksama sudova u bivšoj Jugoslaviji, te mu je time prekršio ljudska prava. Mali maturanti će 12. i 13. aprila imati priliku da provere svoje znanje na probnom završnom ispitu dva meseca pre male mature. Prvog dana učenici će rešavati test iz matematike, dok će drugog dana raditi zadatke iz maternjeg jezika, odnosno zadatke kombinovanog testa koji obuhvata istoriju, geografiju, fiziku, hemiju i biologiju. Uloga probnog završnog ispita je da se učenici i nastavnici pripreme na procedure koje ih čekaju na samom završnom ispitu, kažu iz Ministarstva prosvete. Branilac trofeja Kupa Srbije Partizan i Niški Radnički igraće u polufinalu Fudbalskog Kupa Srbije, dok drugi par čine fudbaleri Crvene zvezde i Lučanske mladosti. Odlučeno je žrebom u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije. U prvim utakmicama 17. aprila domaćini su Zvezda i Partizan, dok su revanši na programu 15. maja. Finalni susret na programu je 23. maja u Nišu. Specijalna ponuda autokredita Direktne banke. Podnesite zahtev za autokredit direktno u hali 4 do 31. marta. U Srbiji u petak jutro vedro i hladno u većini predela sa slabim mrazem, u dolinama i kotlinama sa maglom. Tokom dana biće sunčano i toplije. Minimalna temperatura od minus 4 do 4, maksimalna dnevna od 14 do 18 stepeni. U Beogradu jutro vedro i hladno, na širem području grada sa slabim mrazem. Tokom dana sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren severni vetar, sredinom dana povremeno i pojačan. Minimalna temperatura 3, na širem području grada minus 1, maksimalna dnevna 17 stepeni.
U Srbiji i narednih dana jutra će biti vedre i sveže u dolinama i kotlinama sa maglom, a u pojedinim predelima Srbije očekuje se i pojava mraza. Tokom dana biće sunčano i još toplije. Maksimalna temperatura u subotu od 15 do 20, u nedelju i početkom sledeće nedelje maksimalna temperatura biće od 17 do 21 stepen. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na hronične bolesnike i meteoropate. Osobama sa srčanim tegobama i dalje se savjetuje izvestan oprez. Meteoropatske reakcije moguće su u blažoj formi. Specijalna ponuda autokredita Direktne banke. Podnesite zahtev za autokredit direktno u hali 4 do 31. marta. Ovo su bile najvažnije vesti. Ostanite uz televiziju Happy i prijatan dan.